Istaknem da je saradnja vrlo uspešna, eto, Dunav osiguranje podržava ovu manifestaciju, nadam se da će tako biti u buduće, da pozdravim sve proizvođače, vidim da je većina su naši klijenti i da ih pozovem i oni koji nisu i oni koji su naši klijenti, da nastavimo takvu saradnju, da svrate do naših prostorija, jer njihova proizvodnja se odvija na otvorenom, vremenske prilike su neizvesne, tako da oni uzimanjem polisa osiguranja mogu, znači, dodatno da zaštite svoj uloženi trud i napor.